U regiji raste broj novozaraženih koronavirusom, u Hrvatskoj danas 54 novooboljelih, a u Srbiji 272. Novi Pazar ostaje žarište, a kako su kazali iz tamošnje bolnice, pomoć u ljudstvu iz Bosne i Hercegovine ipak dolazi u ovaj grad. Novi Pazar se bori sa virusom. Ljekari, zdravstveni radnici daju sve od sebe da stabilizuju situaciju, ali veliki dio njih je obolio od ovog virusa, pa oni koji su još uvijek zdravi, uslovno rečeno, neprestano rade i pomažu bolesnima. Juče je u toku dana objavljeno da Bosna sprema pomoć u medicinskoj opremi i kadru, ali je već u toku noći saopšteno da Srbiji trenutno nije potrebna pomoć sa strane, te da se očekuje ozdravljenje COVID-pozitivnih medicinskih radnika i ljekara naše bolnice, ali i da će u pomoć priteći ljekari iz Srbije. Ta vijest zapalila je društvene mreže, a komentari se uglavnom odnose na to da je Bosna naša matica i da ima pravo da nam pomogne, a pomoć nam je sada u ljudstvu i itekako potrebna. Već danas u toku dana sa konferencije za novinare koja je održana u Novopazarskoj bolnici, gdje se novinarima predstavio novopostavljeni koordinator te zdravstvene ustanove, dr. Mirsad Đerlek, saopšteno je da ljekari iz Bosne ipak dolaze, jer su u Novom Pazaru potrebni doktori. Jedinstvo tražim da zajedničkim snagama, svi mi koji radimo u opštoj bolnici Novi Pazar i našim kolegama iz cijele Srbije koji će da dođu, trenutno ih ima oko 15, danas oko 6 sati dolazi još 20 kolega, sutra dolaze ljudi iz Sarajeva, najavljen je dolazak ljudi iz Turske, sve ćemo učiniti samo da Novi Pazar opstane. I evo već smo danas napravili novu organizaciju, pokušavamo da normalizujemo stanje koliko je to u mogućnosti.